Do sada je oko 150 studenata uspješno završilo program prakse, a mnogi od njih su i nastavili svoju karijeru u mentorskim kompanijama. Međutim, sada idemo korak dalje. Zahvaljujući inicijativi kompanija članica okupljenih u našem komitetu za radne odnose, koje su prepoznale značaj uvođenja dualnog obrazovanja u naš obrazovni sistem, formirali smo radnu grupu koja se bavi razvojem pomenutog modela u visokom obrazovanju. Dualno obrazovanje je važno jer obezbjeđuje uslove za sticanje, usavršavanje i razvoj kompetencija u skladu sa potrebama tržišta rada i doprinosi boljem povezivanju privrede i obrazovnog sistema. Zahvaljujući ovom modelu obrazovanja, mladi se upoznaju sa korporativnom kulturom i postaju integralni dio poslovne zajednice. Da bi se obezbijedila održivost dualnog sistema obrazovanja, potrebna je kontinuirana saradnja između poslovne zajednice, obrazovnih institucija i Ministarstva prosvete, kao i dugoročni razvojni plan privrede koji će obezbijediti inpute za planiranje potreba na tržištu rada. Tako koncipiran model dualnog obrazovanja će u krajnjem doprinijeti unapređenju poslovnog okruženja te predstavljati značajan faktor ekonomskog rasta i razvoja. Ovom prilikom pozdravljamo uvođenje dualnog obrazovanja u sistem srednjeg stručnog obrazovanja, o čemu ćemo nešto više čuti od uvaženog ministra Šehovića. O praktičnoj nastavi u okviru visokog obrazovanja danas će govoriti generalna direktorica Direktorata za visoko obrazovanje u Ministarstvu prosvete, gospođa Mubera Kurpejović. Na kraju, obratit će vam se potpredsjednica MCHEM Komiteta za radne odnose, koja je i predsjednica Radne grupe za dualno obrazovanje, gospođa Marina Banović, koja će predstaviti rezultate rada i zaključke naše radne grupe.